Balkan Best Fighters, tradicionalni međunarodni turnir u kickboksu, opravdao je očekivanja. U Niškoj hali Čajer učestvovali su borci iz 11 zemalja. Dobro je što je prvi put ima zemalja van Balkana. Znači, to je neki napredak, kažemo, otvorili smo kao Open Niš. Tu su, ima Slovačka, Mađarska, Austrija, zemlje koje su van Balkana, kao i one stalne članice koje su bili prošle godine. I kvantitet i kvalitet, jer je među velikim brojem učesnika zaista bila i kickboks elita. Među najboljim sigurno na Balkanu, zato što je kvalitet dobar. Ima dosta svetskih i evropskih prvaka. Evo upravo večeras u prvom delu eliminacije, recimo, bit će mnogo šampiona Evrope ili sveta iz prethodne godine ili iz ove godine. Tako da je, da kažem, meni je cilj bio takav i naziv turnira Balkans Best Fighters, da privučemo samo one najbolje, da dođu oni osvajači medalja, reprezentativci, tako da i ove godine imam dosta reprezentativaca iz Srbije čak. Prošle godine to bilo u manjem broju, ove godine i naših reprezentativaca ima dosta. Organizator ove kickboks revije još jednom je bio kickboks klub Niš, uz podršku Kickboks Saveza Srbije i Balkanske asocijacije, a pokrovitelj po tradiciji grad Niš.